Da je Bosna od dženeta dio, Mostar grad bi džennet bašća bio, Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Sarajevo džennetska kapija, Banja Luka džennetska avlija. Kevser vrelo na buni bi bilo, u Bihaću podne bi učilo, u travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao, u travniku sabah se klanjao, ajva s vodom abdest uzimao. Moj Allahu, hvala tebi sada, cijela Bosna na sećdu ti pada. Cijela Bosna na sećdu ti pada. Akşam namaz u Tuzli bi bio, Kur'an bi se u Prustu učio, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao, u Vakufu kurban bi se klao, u Zenici mevlud održao, u Goraždu jacija bi bila, sećda bi se u Foči činila, Višegradom džennet nur bi sjao, a u Stocu Allah veličao, Višegradom džennet nur bi sjao, a u Stocu Allah veličao. Moj Allahu, hvala tebi sada, cijela Bosna na sećdu ti pada. Cijela Bosna na sećdu ti pada. Cijela Bosna na sećdu ti pada.